Vlada Republike Srpske tražila je ostavke svih članova republičke, ali i svih opštinskih i gradskih izbornih komisija. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pojašnjava da će biti izabrani novi. Moramo brzo da radimo i da formiramo novu strukturu. Niko ne kaže da oni neće biti ta nova struktura, ali rješenja koje je dobili Sarajevo mogu da zgužuju. A što se tiče novih rješenja, sam će važiti ona koja će izdati Republička izborna komisija koja će biti izabrana, formirana i koja će birati novu strukturu. Dodik kaže da će nova struktura provesti sljedeće izbore prema novom entitetskom izbornom zakonu koji će biti usvojen do 20. aprila. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine poručuju kako su oni isključivo nadležni da koordinišu, nadgledaju i regulišu zakonitost rada svih izbornih komisija u državi. Članica Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, Vanja Bjelica-Prutina, podsjeća da su prava i obaveze svakog člana CIK-a propisane izbornim zakonom BiH. Zahtjev Vlade Republike Srpske da svi iz tog entiteta podnesu ostavke smatra nezakonitim. U političkom smislu isti smatram svojevrsnim pritiskom na nezavisan i nepristrasan rad člana CIK-a BiH. Uvažavajući princip vladavine prava te obavezu nepristrasnog i apolitičnog djelovanja, kategorično odbacujem svaki pokušaj uplitanja u moj rad kao i svaku vrstu političkog pritiska. Iz Vlade Republike Srpske nisu pojasnili da li se zahtjev odnosi samo na opštinske, gradske i republičku izbornu komisiju ili na članove CIK-a BiH iz Republike Srpske. Poslanik opozicionog PDP-a Igor Crnadak smatra da se odnosi na sve i poručuje da vlada nema autoritet za takav zahtjev. Niko ne treba podnositi bilo kakve ostavke po njihovom pozivu, a pogotovo ne tamo gdje opozicione stranke drže lokalnu vlast. Ova vlada treba prvo da objavi spisak svih korona nabavki i sve troškove turnira Srpska Open, da formira agenciju za lijekove RS-a po zakonu koji je Narodna skupština davno usvojila, ili da traži poništenje tog zakona, da vrati zakon o nepokretnoj imovini RS-a u proceduru ili da odustane od njega. Bivši član CIK-a Vehid Šehić smatra da eventualne ostavke članova te institucije iz Republike Srpske ne bi uticale na njen rad. Moram napomenuti da u izbornom zakonu nema entitetskog glasanja, nego se glasa po poslovniku koje je usvojila Centralna izborna komisija većinom glasova, dvotrećinskom većinom ili većinom koliko nisu svi prisutni, tako da će Centralna izborna komisija moći po zakonu donijeti odluku o održavanju lokalnih izbora. Šehić kaže da će odluka biti u skladu sa izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koje je nedavno nametnuo visoki predstavnik Kristijan Šmit i koje su, kako je rekao, iznuđene. Lokalni izbori u Bosni i Hercegovini trebali bi da budu održani 6. oktobra. Vlasti Republike Srpske uvjeravaju kako će lokalni izbori u ovom entitetu biti održani po novom entitetskom izbornom zakonu. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.